Crkva Svetog Save vas poziva na Serb Fest od 14. do 16. oktobra na imanju crkve u St. Petersburgu na Floridi. Očekuju vas tradicionalna domaća hrana i piće, uživo muzika, Batama Nasijević, a tu je i kutak za najmlađe. Informacije na 727-560-2131. Serb Fest na Floridi, 727-560-2131. Medijski pokrovitelj Plus Radio US.